Posle završetka izgradnje otvorenog upališnog kompleksa u Pirotu, ekipe javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta rade i nadzor i projektnu dokumentaciju za brojne projekte koji će biti realizovani u Pirotu i okolnim selima. Očekuje se da rekonstrukcija zgrade Doma vojske bude završena do početka iduće godine, a bit će uređena i sala. Urađena je planska dokumentacija za uređenje autobuske stanice, a radi se i na projektima prekogranične saradnje sa Bugarskom. Rekonstrukcija škole u selu Temska, takozvani projekat Temsko 1, koji će biti uređen na sličan način kao u Karaulu u selu Dojkinci. Na Kaleu također se u Tvrđavi rade još neki projekti. Radit ćemo rekonstrukciju balon hale pored mlekarske škole koja će dobiti konstrukciju, dakle bit će, da kažem, građevinski završeno onako kako treba, neće više to biti balon. I to otprilike to od tih nekih krupnih projekata, a ono što smo mi najviše fokusirani jeste putna infrastruktura i, kažem, na tom polju intenzivno se radi evo ovih mjeseci. Svilarov ističe da su dati nalozi za izgradnju potpornih zidova na klizištima u selima Rosomač i Činiglavci. Izašli smo na lice mjesta i tu je potrebno raditi potporne zidove. Mi smo čak i dali nalog izvođaču iz ove partije redovnog održavanja koja se bavi tim manjim poslovima za izradu potpornog zida u selu Činiglavci, to ćemo isto raditi za selo Rosomač. Tako da pratimo situaciju, naravno u komunikaciji smo sa predsjednicima i predstavnicima mjesnih zajednica, sa ljudima iz gradske uprave koji su zaduženi za mjesne zajednice, sa Sretanom Savom i Dijanom Brandjelovićem najviše. Tako da pratimo situaciju, nema nekih, da kažem, hitnih i akutnih problema, ali ima nekoliko klizišta gdje ćemo uraditi potpune zidove, nadam se, u toku ove građevinske sezone. Prema najavama gradonačelnika, Ministarstvo građevinarstva finansiraće dve ili tri kapitalne investicije u Pirotu. Ono što je važno, ističe Svilarov, je dobra saradnja sa drugim preduzećima i organizacijama koja je neophodna i za nesmetano funkcionisanje građana i saobraćaja. Osim sa vodovodom, predstavnicima mesnih zajednica, jedno preduzeće za planiranje blisko sarađuje sa štabom za vanredne situacije grada Pirota, posebno kada postoje problemi u putnoj infrastrukturi.